Na području opštine Kladovo nema epidemije gripa, ali je povećan broj građana koji se sa simptomima respiratornih infekcija sličnih gripu javljaju lekarima u zdravstvenom centru Kladovo, kazala je za naš program doktorka Marica Anastasijević, pomoćnik direktora gradske bolnice. Ove zime imali smo blage respiratorne infekcije, potom smo imali oboljenja slična gripu, znači sa nedovoljno jasnim simptomima da bismo to proglasili kao grip, a sada u posljednjih nedelju dana imamo tipične simptome gripa, ali ne u velikom broju. Još uvek imamo nesignifikantan broj da bismo to proglasili epidemijom, odnosno o svemu tome ćemo biti informisani i obavešteni od strane Zavoda za zdravstvenu zaštitu. Ono što je alarmantno za gripoznu infekciju jeste jako visoka temperatura, loše opšte stanje pacijenta, glavobolje i kostobolje. Savjetujemo da u prvom naletu bolesti pacijenti odmah ne hitaju doktoru, neki pacijenti tu bolest mogu prevazići u kućnim uslovima uz lekove za povišenu temperaturu, uz jednu bolju rehidraciju, znači uzimanje dosta tečnosti i uz jednu kvalitetnu ishranu i opštu negu. Ukoliko se zakomplikuje klinička slika gripa, onda se svakako javljaju ordinirajućem lekaru ili specijalisti. To se mahom odnosi na obolelu malu decu, a također i na hronične bolesnike i iscrpljene starije bolesnike u poznim godinama. Najveći broj obolelih od sezonskog gripa u našoj zemlji beleži se kod dece u uzrasnoj grupi do 4 godine, navode iz Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Radi se o virusima gripa tipa A, H1N1 i H3N2 koji su najzastupljeniji i u zemljama u regionu. Doktorka Anastasijević podsjeća građane na opšte mere prevencije. S obzirom da se radi o virusnoj infekciji, prevencija tu je najveći stup na koji se moramo osloniti. Mi smo prvi korak prevencije već uradili u toku jeseni kada je bilo vakcinisanje stanovništva. Imali smo 850 doza, vakcinisali smo starije građane, hronično obolele i hronično obolelu decu. Nadamo se da je vakcina bila efikasna i da će uspjeti da zaštiti njihovo. Ali ono što inače savjetujemo da bespotrebno se u zimskom periodu izbjegavaju zatvoreni skupovi zbog kapljičnog načina prenošenja infekcije. Savjetujemo da se ljudi adekvatno oblače i da tokom zime imaju kvalitetnu i adekvatnu ishranu. To podrazumeva da su ljudi upućeni na domaće proizvode, znači na proizvode prirodne, što manje da koriste komercijalnu hranu, što više tečnosti da piju i da u ishrani koliko je moguće koriste voće i povrće. Također je jako bitan i odmor. Zbog sezone gripa i sličnih oboljenja za sada nije zabranjena poseta pacijentima u opštoj bolnici u Kladovu. Savjetujemo da se redukuju posete u zdravstvenom centru hospitalizovanim bolesnicima, inače u zimskom periodu, naročito u početku epidemije gripa. Verovatno da ćemo uskoro, za par dana, jer očekujemo i porast broja pacijenata, da ćemo uskoro proglasiti i da će građanstvo biti obavešteno. Znači ja samo još jednom apelujem da se ljudi inače obrate lekaru onda kada imaju veliki zdravstveni problem i da se redukuju posete bolesnicima u našoj bolnici. Sezonski grip nastaje naglo, uvijek je praćen visokom temperaturom, glavoboljom, bolovima u mišićima i zglobovima, osjećajem umora i iscrpljenosti i suvim neugodnim kašljem. Ako se posle 2-3 dana stanje ne poboljša, ako se temperatura održava preko 39 ili se stanje pogorša, pojavom novih simptoma potrebno je što pre javiti se izabranom lekaru, podsjeća doktorka Anastasijević.